Zagor, ninđa u zasjedi, broj 304. Je po meni u redu broj, bilo je boljih. Radi se o pokušaju ubojstva japanskog predstavnika u Americi. Ovo je drugi dio priče, ima i nastavak. Evo ga, sve o svemu, dobar strip, mogao je biti bolji, ali ima jako dobar, jako mi se sviđa kako izgleda zlikovac u ovome. Ali evo ga, po stripovi.com ocjena 7 zvjezdica, po meni je 5 ili 6.